Predstavnici turskih firmi Saltisti i Sarijel pojavili su se na Skupštini povjerilaca u Okružnom privrednom sudu u Bijeljini i potvrdili da jesu spremni za kupovinu fabrike u Stečaju, ali su odbili da uplate obavezan zakonski depozit od 50.000 maraka. Predstavnik većinskog broja povjerilaca, Faik Muhić, rekao je novinarima da ni turska firma nije isključena iz prodaje na javnoj licitaciji ali je poručio da i strani investitori moraju poštovati zakone i da oni koji ih ne poštuju i nisu pravi kupci. Mislim da oni odlično znaju za tu obavezu, Mi, oni su u više navrata obaviješteni da je to jedan od uslova kvalifikovanog učešća u kupoprodajnom postupku, međutim jednostavno, su izjavili da nemaju povjerenja u naš pravni sistem, da oni ne znaju sudbinuti 50.000 maraka, iako im je objašnjeno više navrata šta je, znači depozit i šta je pravna priroda depozita, tako da ja objektivno ne razumijem to njivo pravno stanovište. U ostalom, prodaja se vrši po pravilima i zakonima ove države. Bivši radnici Bjeljinske šećerane već četiri godine čekaju da se agonija vezana za nekadašnji gigant što prije riješi. Nadam se jednom minimalcu što se tiče radnika. Jednom minimalnoj cifri, jednoj socijalnoj pomoći. To je socijalna pomoć za 50 do 100 hiljada maraka koji ima svaki radnik i više. Računam o to što će da bude, to je jedna socijalna pomoć. Da li će izaći s 5 hiljada maraka po radniku, ili, ja, ja se ne nadam. Ja jedino to mogu da, da, da shvatim da će to da bude tako. Da bi se učestvovalo u licitaciji, neophodna je uplata depozita od 50.000 maraka. Te ponude koje to ne budu ispoštovale neće biti ni razmatrane, naglašeno je na Skupštini povjerilaca Bijeljinske šećerane, s obzirom da je baš depozit bio sporan za kupca iz Turske, kojem je fabrika šećera krajem prošle godine uslovno prodata za 5,1 milion evra.